U specijalnoj bolnici za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju Mlječanice u Kozarskoj Dubici danas su otvoreni novi objekti u ovom zdravstvenom turističkom centru. Nakon sastanka sa ministrima i direktorima javnih preduzeća, Dodik i Grujičićeva su obišli objekte u specijalnoj bolnici Mlječanica, a povodom današnjeg otvaranja novih objekata, hidrobloka, hiperbaričnog centra i bungalova, obavljen je i vjerski obred. Ceremoniji otvaranja prisustvovali su najviši zvaničnici Republike Srpske, ministri, poslanici u Narodnoj skupštini, predstavnici Srpske u institucijama Bosne i Hercegovine, rukovodioci republičkih institucija, načelnici i gradonačelnici brojnih lokalnih zajednica u Srpskoj i drugi zvaničnici iz Republike Srpske i regiona, navodi Srna. Kompleks specijalne bolnice za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju Mlječanica podijeljen je na zdravstveni i turistički dio, a današnjim otvaranjem hidrobloka, hiperbaričnog centra i bungalova završava se faza izgradnje rekonstrukcije zdravstvenog dijela Mlječanice. U toj zdravstvenoj ustanovi prošle godine otvoren je novi dijagnostički centar i objekat poluintenzivne njege. Slijedi izgradnje turističko-rekreativnog centra višestruke namjene u okviru projekta izgradnje najmodernijeg zdravstvenog turističkog kompleksa u Bosni i Hercegovini, koji će uz podršku predsjednika i vlade Republike Srpske u Mlječanici biti realizovan do početka 2025. godine.